الله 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 الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju počeli s komentarom Ajetul Kursije. I zadnje što smo spomenuli bilo je šta? Priča Ebu Hurere, je li tako? Kada je dolazio Iblis i krao šta? Sadekatul Fitr. A nije znao ko je, on nije znao koga je uhvatio na nedjelu. Pa kada je razgovarao sa poslanikom, sa Osarime, kaže i kada ga je pustio redi toga što ga je podučio ajetu koga će učiti da mu se šeitan ne približi, ako ga prouči na večer neće mu se približiti do zore i ako ga prouči ujutro da mu se neće približiti do noći, a rekao je, kaže, ti si razgovarao sa šeitanom. To je bio šeitan. Kaže, zake šeitan. Kale, zake šeitan. Naravno, ovaj rivajet koji je došao u vezi s krađom Sadekatul Fitra, on se navodi u drugi ashaba. On je došao kod imama Tabaranije od Ubeja ibn Kaaba. I kod Ibn Hibana se navodi. Kaže, imao sam dvije posude velike sa Sadekatul Fitrom i, kaže, vidio sam, primijetio da fali. Svaki dan nešto fali. Kaže, pa sam čekao. Pa sam ga, kaže, uhvatio. Pa kaže, kad sam ga uzeo za ruku, kaže, ruka mu ko pseća. Dlaka pseća. Pa sam ga upitao, kaže, jesi li ti čovjek ili džin? Kaže, džin. Jeste vi ovakvi, kaže, džini svi? Kaže, ja sam ponajbolji od njih. Pa kaže, što te navede da ti ovako postupiš? Kaže, ja sam, kaže, čuo da si ti darežljiv čovjek. Pa sam, kaže, volio da idemo tvoje sadake. Pogledajte šeitanski spletki, džinski. Kaže, ja sam čuo da si ti šta? Dobar čovjek. Kao da mu kaže, pa ja tebi činim uslugu, bolan. Ja sam došao radi tvoje koristi, ne radi lične, ja sam tu najmanje bitan. To je to, vjerovati džinima i ono što se danas dešava, da ljudi vjeruju džinima i džin rekao, džin kazao, džin došao, uzmi ga, izvuci ga, otmi ga, lijevo, desno. Kako ćeš džinu vjerovati? Sve što ti kaže je upitno. Musliman možda je najdelji Allahu rob od Islama. Možda kaže ovakav sam, onakav sam, lijevo sam, desno. Ne možeš ništa vjerovati. Ne možeš vjerovati Benu Ademu koga ne znaš što ispred tebe priča i vidiš ga, jel tako, vidiš mu i crte lica i možda ponekad možeš, jel tako, kažeš, ali mi djeluje da mi je šubheli. Ne možeš znati, ne možeš mu vjerovati. Kako možeš vjerovati džinu koga ne vidiš? Pa kaže, ja sam, kaže, čuo da si darežljiv čovjek, pa sam molio, kaže, da jedemo tvoje sadake od tvoje hrane. Kaže, pa šta nas može sačuvati od vas, od džina? Kaže, ovaj ajet. Pa mu je proučio ajetul kursiju. Pa je rekao poslanik, salame, kaže, sadaka kel habis. Kaže, istinu ti je rekao pokvarenjak. Kazao ti je istinu. Kazao ti je istinu. I ova je priča došla kod Taberanije od Muaza im Džebela. Slična, da se njemu desilo. Znači, slične su priče. Govorimo, znači, o osnovi, znači, priče da je dolazio džin, šta je, ideje, krao. I došla je isto priča kod Taberanije od Ebu Usejda Esaidija, radijallahu anhu. I došla je ova priča od Ebu Ejuba Ensarija kod Tirmizije. I kako smo kazali kod Buhari, kod Muslima, od Ebu Hureyre, ova predaja Muslimova. Kazali smo tako da je Muslim zabilježio ovu predaju, da je Buhari zabilježio ovu predaju u svome sahihu kao muallek predanje, na tri mjesta bilježi to u svome sahihu. I spominjali smo u tom kontekstu šta je kazao ko? Koga smo spominjali ovdje da je ukazao na to? Ibn Kesir kada je rekao i spominje imam Buharija, navodi, a nije rekao bilježi. Jer bilježiti to
ovaj obavezuje na potpun lanac prenosilaca. Ali je došla ova predaja u drugim hadijskim zbirkama koja je vjerodostojna definitivno. Pa je ova priča vjerovatno ponavljala se u više navrata, kako kažu imam Ibn Kesir, kako kaže Ibn Hajar Askalani i drugi. Ponavljala se. Zato što je došlo do različitih ashaba, da je neko prenio različite verzije od Ebu Hurajre, to je drugo. Jer je ishodište hadisa jedno i onda se priča desila šta? Najvjerojatnije jedan put, jer teško je zapovjerovati da se Ebu Hurajre ista priča desila dva puta. To je teže. Teško je zapovjerovati, nego teže je da se to desi. Ali različitim ashabima, znači, i njima se dešavalo, to su ishodišta različita, pa se ponavljalo to, znači, sa jeli sa džinima da su krali nešto od Benu Adema. Imam Darimi bilježi od Šabije, od Ibn Mesuda, da je čovjek, jedan čovjek od Slemana, sahaba, sreo čovjeka od džina, pa se pohrvali, pa ga je srušio čovjek od Benu Adema, tako, srušio je čovjeka džina. Pa mu kaže, i kaže, kakvi ste vi džini mršavi, kaže, tanki, jeste svi takvi? Nisam, kaže, ja sam ponajjači od njih. Hajde, kaže, još jednom da probam. Pa ga je srušio ponovo. Kaže, hajde još jednom, kaže, ako me srušiš, kaže, poučit ću te nečemu. Pa je uradio to, pa ga je poučio, kaže, ako proučiš ovaj ajet, Allahu la ilaha illa huwa el hayyul qayyum, na veće, kaže, u kuću kojoj se približi, kaže, u stvari u kuću kojoj se prouči ovaj ajet, kaže, šeitan se okrene i bježi iz te kuće kao da je, kao magarac koji izlazi, kaže, i pusta vjetrove. Pa su upitali Abdullah ibn Mesuda, kaže, ko bi mogao biti taj čovjek? Je li Omar? Kaže, a ko bi mogao drugi nego Omar? Ova predaja je došla, ima različite puteve. Ima različite puteve, ali u svakom od tih puteva ima nekakva manjkavost. Ja je prekinut lanac prenosilaca, ima slabravlja i tako dalje. Nije isključena, znači, mogućnost pojačavanja ovoga rivajeta različitim jeli, putevima, tim prije što se radi o Omeru, je li tako? Radi Allahu ta'ala. Mi govorimo o čemu? O čemu pričamo sada? O odlikama Ajetul Kursije. Nismo počeli sa komentarom. Ovo su odlike Ajetul Kursije. To smo, znači, govorili i zadnji put smo govorili neka predanja u vezi s tim, jel tako? I govorimo o odlikama Ajetul Kursije. I došlo je, zabilježio imam Tirmizi u svome sunenu od Ebu Hurajre da je poslanik Al-Salem rekao ko prouči Hamim, Hamim ilaihil masir. Od Hamim do ilihil nehi al-Masir. Hamim tenzilu al-Kitab al-Aziz al-Alim, gafiri zembi, wa qabili taub, šedidi ra'ikabi, zi taul, la ilaha illa huwa, ilihil al-Masir. Ko prouči ovaj ajet, kaže, i ajetul kursiju, kada osvane, bit će sačuvan od šeitana do noći. Ko prouči prva tri ajeta, sure gafir. Sure al-Mu'min. I ko prouči šta? Ajetul Kursi, bit će sačuvan ujutro šeitana do noći. Ako prouči na večer, bit će sačuvan do sabaha. Bit će sačuvan do sabaha. A predaja daif. Imam Tirmizi, imam Neovi, kažu da je predaja ova slaba. I došao je od Enesa ibn Malika da je poslanik Al-Saleme rekao, Allah je objavio Musa'u a.s. ko bude učio ajetul kursi na kraju svakog namaza, daću mu ono više nego što dajem zahvalnim robovima. Daću mu više nego što dajem zahvalnim robovima. I daću mu nagradu poslanika i daću mu dijela iskrenih. I kaže, pružit ću mu svoju desnicu milosti.
i neće ga kraj spriješiti od ulaska u dženet osim to da umre. Pa je Musa alejhi selam rekao, gospodaru moj, onaj ko ovo čuje trebao bi da to praktikuje. Pa je uzvišen Allah rekao, kaže, ja ovo ne dajem osim od mojih robova poslaniku ili iskrenom, ili čovjeku koga volim, ili čovjeku kome želim da pogine na mome putu. Ovo je predaj zabilježio Al-Hakim Tirmizi. Imam puno prenosi, imam Kurtovi puno prenosi od njega, predanja. Međutim, ispominje također Salebi, ali Muhammed ibn Hasan ibn Zijad, jedan od ravija, je nepouzdan. I zato imam Tirmizi ocjenio ovaj hadis ništa mi. Da ću mu djela poslanika, nagrade poslanika, djela dobrih, ili kako već došlo ovaj u rivajetu. Pa je ova predaja neispravna. I došlo je od Ubeja ibn Kaaba, isto kako bilježi imam Al-Hakim Tirmizi, da je rekao uzvišeni Allah o Musa, ko prouči ajetul kursiju na kraju svakog propisanog namaza, daću mu nagradu vjerovjesnika. Kaže autor, kale Ebu Abdillah. Kaže Ebu Abdillah. Ko je Ebu Abdillah? Al-Hakim Tirmizi. Koji je to? Je li autor je Ebu Abdillah? I on je Ebu Abdillah. Pa da neko ne bi pomislio, kaže Ebu Abdillah, da on kaže za sebe, ne. On kaže za imama Hakima Tirmizija, kaže, ovo se, kaže, odnosi i dobit će nagradu poslanika, ali ne nagradu poslanstva. Jer, kaže, nagrada poslanstva se ne može šta? Dobiti niče. Nego nagradu poslanika. Međutim, neće, ni jedno ni drugo, zato što je hadis daif. No, predanje neispravno. Pa nema potrebe neispravno predanje koje je jako čudnog konteksta pokušavati, tumačiti i nekako ga utjerati u kalup šarijeta. Nije. Nego se to predanje odbaci, jeli, i većina tih predanja koje je bilježila Hakim i Tirmizi je problematična. Ima, znači, Hane u lancima prenosilaca, a u njegovoj knjizi Nawadiru Lusul. I ovaj ajet, ajetul kursi, on obuhvata teuhid. I Allahova lijepa imena ima 50 riječi u sebi. U svakoj riječi ima 50 bereketa, tako kaže autor. U svakoj riječi ima 50 šta? Bereketa. U tom smislu navodi hadis koji je batil. Ništavan hadis ima kod Dejlemija u Musnedu. Ome što je spomenuo autor nije rekao da je ovo hadis. Ali da mi kažemo da u svakoj riječi ima 50 bereketa, to je već tvrdnja za koju treba šta? Dokaz. Pa je to došlo, znači, spominje se, međutim, i kaže autor, došlo je da vrijedi kao trećina Kur'ana. Došlo je da vrijedi kao trećina i došlo je čak da vrijedi kao četvrtina Kur'ana. I to je došlo. Ali sve daif. Sve je neispravno, ništa potvrđeno nije. Pa za odlike sura moraju biti vjerodostojna predanja. U protivnom, ne mogu se neispravna predanja koristiti za odlike ni sura, niti sura, niti ajeta. Ovaj se ajet uči u jutarnjem večernjem zikru. Došao kod imama Ibn Mađe i kod imama Razija u dijelu Al-Fawaid sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik, sam rekao, kaže, najveće je Allahovo ime kojim kada bude zamoljen, odaziva se, sadrži se u tri sure. U suri Al-Bekare, u suri Al-Imran i u suri Taha. A to je ime Al-Hayyul Qayyum. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum u suri Al-Bekare i u suri Al-Imran na početku i u suri Taha wa anati al-wujuhu lil-hayyil qayyum wa kad khaba man hamala zulma. Pa je došla ta tri imena su došla sta šta? Jer veliko je razilaženje među učenjacima koje je to najveće Allahovo ime. Tako. Veliko razilaženje zbog vrijednosti toga ili tako zbog znatiželje ljudi da mi je znat najveće Allahovo ime, jel tako? I bilježi imam Tirmizi s lancem koga je ocjenio slabim, on i imam Ibn Kesir, da je poslanik, ali sam rekao, sve ima svoj vrh, a vrh Kur'ana je sura Al-Bekare. U njoj ima ajet koji je poglavar svih ajeta, a to je ajetul kursi. Smisao ovoga hadisa, onako,
značenje njegovo nema posebno nešto sporno, ali ne možemo to pripisati kome. Jer je zaista sura Al-Bekara je posebna, ima posebne odlike. Međutim, pripisivati nešto poslaniku, salosanem, za to treba ipak, znači, potvrđen lanac prenosilaca. I bilježi vam Tabarani u svome velikom mođumu, u svome dijelu Ed-Dua, od Alije radi Allahonu da je rekao ko prouči ajetul kursiju na kraju svakog propisanog namaza, bit će u Allahovoj zaštiti do narednog namaza. Neispravno. Sjećate se, jesmo govorili na dani prošli put da ima učenje posle čega? A di se bu mame? Posle čega? Posle namaza. To je došlo. To je ispravno. Učenje, znači posle propisanog namaza da. Ali ovo da će biti u... I neće ga spriječiti ulaska u dženet, šta osim? Smrt. To je u redu. Do tog momenta. Međutim, ovo da će biti u zaštiti, nije isključeno. Zaista, ta sura, jel imamo i, jel tako, i druge ajete, koji, druge hadise koji govore ko prouči na večer, jel tako bit će u zaštiti. Nije isključeno. Međutim, to je sve jedno, jedna priča, a drugo je potpuno da nešto kažemo, rekao je poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. To ima svoje pravila. I pripisati poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, nešto, znači za to mora biti bar lanac koji je hasen li gajrihi. Koji je hasen zbog mnoštva puteva, zbog, mora biti nešto ovaj što slovi i što može poslužiti kao dokaz da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nešto kazao, u protivnom ne može. Kažemo ne iz ovaj hadis što spomenuli da će biti Allahov zaštit, kaže su mi djelo hulasa da je daif. Da je daif. Dobro, što spominjamo daif hadis? Što vas neko muči sa daif hadisima? Spomeni mi sahih i živio, pusti me na miru. To je tako. Sahih se spominje nekome, sahih ide na hutbama, na općim predavanjima. Aha, tu ide sahih. Nećeš na općem predavanju doći i spomenuti ljudima 15 daif hadisa. Se živio, što nisi to filtrirao i došao mi onda mi pričao. Ali onome ko želi da uči nauku, on uči sahih i daif. I tako zna šta je potvrđeno, šta nije potvrđeno. I znaš razlikovati ono što je ispravno, ono što nije ispravno. Protivno, čovjek koji je samo naučio ispravno, sa neispravnim ga možeš lako zbuniti. Pa znati šta je potvrđeno, šta nije potvrđeno, to je jako bitno. Zato su islamski učenjaci pisali knjige posebne o daif hadisima. O daif hadisima. Imam kod kuće knjigu 15 tomova, ovolika, sve daif hadis. Možda ima bliže 8000 stranica. Sve daif hadis. To ima svoju vrijednost. Ne bi islamski učenjaci pisali knjige posebne o daif i upozoravali na daif hadise, na slabe. I mnoge novotarije u vjeri koje ljudi praktikuju i za koje se vežu, one su njihov izvor je upravo u daif hadisima. I ovaj ajet od njegovih odlika jeste to što je sav vezan za gospodara. Kao što je sura Kul huvallahu ahad sva vezana za koga? Za stvoritelja. Nema ovdje udjela niko drugi nego uzvišeni Allah. On njemu je sve. Iako se spominje, kako ćemo doći, i nešto drugo mimo toga, međutim opet se vraća na koga? Na svevišnjeg stvoritelja zauđu. Ko će se kod njega zauzimati osim njegovom dozvolom? Spominje zauzimanje, ali opet se vraća na koga? Na Allahovu dozvolu azzavžele i na njegov, znači, ovaj izun da neko čini nekome, jeli, šefat. Pa zbog toga imaju, znači, posebnu odliku. I došlo je u podužem hadisu Ebu Zera radijallahu anhu da je pitao poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, o najboljem ajetu koji ti je objavljen u Kur'anu, pa je rekao Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. Ovaj hadis bilježi imam Ibn Abi Omar u svome Musnedu i ne znam da ima kod nekoga drugog u ovoj formi. I prenosi se Ibn Abasa da je rekao najbolji ajet u Kur'anu je ajetul kursi. Jer su ajetul kursi i ponavlja Allahovo ime 17 ili 18 puta. Nekad direktno, a nekad indirektno. U formi zamjenice, nekad u formi da se podrazumijeva da je tu Allahovo ime i tako dalje. Pa je zbog toga posebno šta? Vrijedan ovaj ajet.
El hayyul kayyum. Allahu la ilaha illa huwa el hayyul kayyum. El hayy, živi, samo opstojeći. Živi od lijepih Allahovih imena. Kaže se da je uzvišen, da je Isa a.s. ovim imenom oživljavao mrtve Allahovom dozvolom. Da je dovio ja haju, ja kajum, pa da ga oživi. Oživio bi mrtvog, šta nakon? Smrti Allahovom dozvolom. Imam Ibn Abi Dunja, ima knjigu koja se zove Men tekelleme ili Menaše badel maut, ko je živio posle smrti. Na risalu, jednu malu, na 70 stranica je napisana, ko je živio posle smrti. Pa je spomenuo preko 60 rivajeta u tom svom dijelu o ljudima koji su, bila je smrt, pa se nakon toga nešto desilo, pa su bili nekakvi postupci koji čine živi ljudi. Bili pokret, bio osmijeh, bilo šta god. Umro i kad su ga gasuli, on se nasmijao, na primjer. On je to uvrstio šta u tu svoju knjigu. I spomenuo je došto, jako mnogo primjera spomenuo. Naravno, nije to sve potvrđeno. Jeli? Međutim, cilj Ibn Abi Dunja, jeli, kao učenjaka, je bilo da zabilježi sa lancima prenosilaca i dostavi. I onaj koji ti prenese knjigu, sva knjiga laž, lažni hadis, sve, s lancima prenosilaca, on je uradio što je do njega. Pa je spomenuo, znači tu, i spomenuo Ibn Kesir isto djelo, ali bi dajeo nehaje skupinu priča vezani da život nakon čega. Smrti Allahom dozvolom, je li tako? Ja haju, ja kajum. Kaže se, kada je htio onaj što je učio znanje iz knjige da donese prijesto Belkise iz Jemena u Šam, Sulejman alejhi selam, da je dovio ovom dovom. Ja haju, ja kajum. Ja haju, ja kajum. Asif ibn Berhija, tako se zvao. Kažu mnogi profesori, većina kaže da je to bio čovjek, jedan dobar čovjek od Benu Israila. Neki kažu da je bio čata, ovaj pisar Sulejmanu. Neki kažu da je to Džibril alejhiselam. Neki kažu da je to poseban melek koga Allah poslao tim ciljem. Neki kažu da je to sam, da je to Sulejman alejhiselam. Da je on bio taj koji je donio prijesto. To je slabo mišljenje. Slabo mišljenje. Neki kažu Hadir bio. I to je slabo mišljenje, kao kaže Ibn Kesir. Rečeno je, šta je kazao? Ene, vokale ifritun minan džinni, ene atik je bihi kabla en tekume min makamik. O inni alehi la kaviju nemi. Vokale ladi indahu ilmun minal kitab. Kad je ifrit rekao da će to uraditi, prije što on, šta? Ustane s mjesta. To da se digne s mjesta ili da ustane, on je sudio među ljudima, kaže prije što završiš taj medžlis, kako god o tumačenju, nije bitno. A ovaj reče što učio knjigu, iz znanje imao iz knjige. Ko je on? Nije pojašnjeno. Spomenut je džin, ifrit od džina koji je tako rekao, ja mogu to. A ko je ovaj drugi? Nije. Većina učenjaka kažu da je to čovjek od Benu Israila koji se zvao Asif ibn Berhija. Kaže se da učio ovu dovu. Tako se spominje, tako. Nije to vitalne važnosti, međutim, spominje se jedno u knjigama tefsira. I pitali su, kaže Benu Israele, pitao Musa alejhiselam, koje je to najveće Allahovo ime? Kaže, pa je rekao, ja haju, ja kajum. I kažu da je to doba ljudi koji ih na moru zatekne nedaća, valovi kad se uzburkaju da uče tu dovu. Da uče, da spominju Allaha, dove ga tim imenom. Jer mi učimo, kad kaže se da Allah ima 90, uzvišen, da ima 99 imena koji pobruju ući u džene. Šta znači koji pobruju? Sjedneš i napišeš, numerišeš, 1, 2, 3, 9, je li to je to? Nije, nego ih naučiš na pamet. imena i onda doviš njima. I znaš njihovo značenje. Kažeš, ja haju, ja kajum, znaš što znači ja haj. Doćemo do toga.
to je ko pobroji. Ko nauči ta imena i daje im njihovo šta? Pravo. A samo to pobrojati, to je jednostavno, to svako zna. To se radi uz kahvu, pobrojati. I zato znanje koje koristi jeste znanje koje kada bi ti sebi kosu čupao sa glave. Kaže, dođem da sebi kosu čupam s glave, ništa ne kontam. E, tad učiš. A ono znanje kad ti sjediš ovako, naslonio se negdje fino, i predavač priča, a tebi milo, ulazi sve u, sve ti jasno razumije, još to pepsijem zaliješ, onako ako ima pored tebe doza, kakve vode ili nešto. To je bereket, hajr, ber, pričati, koristit će ti ovako, malo, malko, tako. Međutim, tvoja trećina je puno veća od ote. Da se najedeš, da se zasitiš. A to je nauka. I kad čovjek kaže ništa, imam Ibn Hazm je bio, imao 26 godina, došao u džamiju, prije Kindije, došao u džamiju i sjeo. Kad ga jedan za ruku kaže, diži se, kaže, klanjaj, kaže, nisam dva rekiata, kaže, zar ne znaš, kaže, da je tehijetul mesdžid kod nas vađib. Kod Zahirija tehijetul mesdžid vađib. Ja. Pa ustao i klanju, Allahu. Odu posle Kindije na dženazu, završe dženazu, ukop sve, vrate se na akšam u džamiju, prije akšam uđu, i on sad stane, imam Ibn Hazm, onda, Allahu ekvar, neću više istu grešku upasti. Kad ga ovaj isti kaže, sjedni, kaže, nije sad vrijeme namaza. Kaže, diži me, sjedni, jedan put, ustani, jedan put, sjedni, kaže, ne vrijedi ništa, kaže, možeš što me, kaže, poslati kod njega da učim. Pa je ošao kod jednog, učio žeha i počeo, sam u etom i mama Malika počeo i odatle je krenuo. Jer shvatio je da ne može bez čega. Bez nauke. Dobro. El Kajum. Neki učenjaci kažu, razilaze se o značenju riječi El Kajum. Jer ona može u jeziku može nositi više značenja. I onda shodno tome se razilaze i oko značenja, jeli, šerijatskog te riječi. Jel tako? Ja haju, ja kajum. Da čovjek dovi time. I pazite, braći, čovjek kad dovi, ne treba kazati ja dovio i Allah mi nije uslušao. Jer uzvišeni Allah ti daje kada doviš, ja ti daje ono što tražiš, ja ti otkloni u istoj mjeri nedaću koja bi te mogla zadesiti, ja ti da na ahiretu što je najbitnije. I najveći oblik uslišavanja dove jeste da ti Allah da na ahiret ono što tražiš na dunjalku. Na dunjalku tražio ti nekakav hajr i uzvišen Allah to uskrati na dunjalku i da to šta? Na ahiret. To je ta je dova najbolja. I to će znati čovjek kad bude tamo. Ali čovjek volio odmah ovdje, ja volim da ja to vidim ispred mene. Ja dovio i odmah auto upalo. Tako. Ne moram nikuda ići ni mehančaru, ni lijevo. Odmah dova uslišana i to je to. To je Benu Adem, takav je čovjek. Ali kad vidi šta je na ahiretu dobio, e onda će vidjeti da poželjet će da mu nijedna doma nije na dunjalku bila uslišana. Kajum, neki učenjaci kažu da je to onaj koji bilježi djela ljudi, pa će i na sudnjem danu zbog toga nagraditi, a nije mu ništa skriveno od tih njihovih djela. Neki su kazali da je kajum onaj koji ne spava. Pa su riječi la te'huzuhu sinetum vola neum protumačili da je to šta? Ja kajum. Da je to kajum. El kajum da je to značenje. Ovdje se kaže dalje la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Njega
ne uzima, ne obuzima ni drijemež, ni san. Negacija manjkavosti nije pohvala. Slušajte dobro. Kad dođe nešto vezano za Allahova svojstva, pa negiramo nekakvu manjkavost. To nije pohvala. To nije pohvala. Već je pohvala u potvrdi odlike. U potvrdi lijepog svojstva. U tome je pohvala. I doćemo do toga. I doćemo do toga. Dobro. El Hayyul Qayyum. Uzvišeni Allah je živ, samoopstojeći, živi potpunim, apsolutnim životom. Životom koga nije preteklo nepostojanje, niti životom koji će završiti nestankom. Šta je sa čovjekom? Je čovjeka preteklo nepostojanje? Hel eta ale li insani hinum mine dehri lem jekun šejem mezkura? Zar je to tako davno bilo kada čovjek nije ništa bio? Nije ga bio. Šta si bio prije ne 300 godina, nego 100 godina, 80 godina? Nije bilo ni onoga ko ćete roditi. Ništa nije. Čovjek nije postojao nikako. Inna halakna li insani min nutfetin emšađin nebteli feđallahu semijan basir. Mi smo čovjeka stvoren čovjek od sjemena, smjese sjemena, da ga uzvišeni Allah iskuša. Od prezrene kapi stvoren. Nije, znači, bio šta? Ništa, pa ga uzvišeni Allah stvorio. Pa će umrijeti. Onaj koji je stvoren, on će umrijeti. A to je sve manjkavost, to je sve krnjavost. Za razliku od uzvišenog Allaha za uđel, njegova svojstva su sva potpuna, imena najljepša i u njima nema nikakve krnjavosti. El Kajum, svi su ga samo održivi, svi su ga ljudi potrebni, a on nikoga potreban nije. Sva su ga stvorenja potrebna. A on nikoga potreban nije. Stvorio je prijesto arš i izvisio se iza njega, a nije ga potreban. Stvorio je meleka koji ga slave i hvale i veličaju, a nije ih potreban. Ničega nije potreban, a sve je njega potrebno. Nema početka i nema kraja. To mi znači, nema početka. Gdje je početak stvoriti, nema toga. To ne postoji. Mi smo spomenuli zadnji put u povodu objave ajeta. Predanje Ibn Abasa, da je Benu Israeli šta da su pitali Musa, spavali gospodar. Pa je rekao šta, uzmi dvije boce. Ovo je prenešeno od Ibn Abasa. Od Ibn Abasa je došao dobrim lancem prenosilaca, kako bilježi Ibn Hatim al-Razi i drugi. Međutim, da li je ovo potvrđeno poslanika, sa osam nije potvrđeno. I ovdje ima problema, to je kako to da je Musa, a.s., mogao pitati gospodara da li spava. Poslanici najbolje poznaju gospodara, je li tako? I zna da uzvišeni Allah šta? Da uzvišeni Allah ne spava. Kaže poslanik u hadisu kod Tirmizije, koji je dobar od Selmana, kaže inna Allahe Hayyun Kerim yastahi iza rafa ar-rajulu ilayhi yadayhi an yuraddahuma sifran kha'ibatayn. Kaže Allah je živ, plemenit.
kaže, stidi se da čovjeku vrati ruke prazne kada ga zamoli za nešto što traži. Allah je živ. I ne spava. Zato što je san brat čega? Smrti. Tako došlo u hadisu Džabira kod imama Tamama Razija i kod Ibnu Adija, da je poslanik on rekao, kaže, en neumu ehul maut, wala jenamu ehlul dženne. Kaže, san je brat smrti, zato stanovnici dženneta ne spavaju. Ovaj hadis oko njega ima razilaženje, je li on ispravan ili nije ispravan. I rekao je poslanik sa osvrame u hadisu, koga bilježi imam Muslimu debu Zara, da je uzvišeni Allah kazao, o robovi moji, u podružje Majetul Kursi, kaže, o robovi moji, vi nećete moći meni štetu nanijeti. Niti ćete moći kakvu korist pribaviti. Čovjek ne može Allahu šta? Štetu nanijeti. Može Allaha uznemiravati. Može li čovjek Allaha uznemiriti? Može. Ali mu ne može štetu nanijeti. To je razlika velika. Je li tako? Jer je došlo u hadisu, kaže, uznemirava me sin Ademov, kod Buharije, uznemirava me sin Ademov, vrijeđa vrijeme, kaže, a ja sam vrijeme. Kaže uzvišeni Allah, a ja sam šta? Vrijeme. Kako uzvišeni Allah vrijeme? Dalje je pojašnjenje došlo, kaže, u kalibu lejda van nahar, kaže, ja, kaže, smjenjujem noć i dan. Pa s te strane uzvišenje, Allah je tvorac vremena i on smjenjuje. I ti kada vrijeđaš vrijeme, je li tako? Kao da vrijeđaš šta? Onoga koji je to stvorio. I došlo je u hadisu Ibn Abbas, da je poslanica on rekao, kaže, u laž me utjeruje sin Ademov, a nema pravo na to. I kaže, vrijeđa me sin Ademov, a nema pravo na to. Znači, pa sin Ademov može čovjeka, može uzvišenog Allaha šta? Ovaj, uznemiravati, može ga uvrijediti, može ga u laž utjerivati, kako došlo u hadisu, a nema pravo na to. Kako me, kaže, u laž utjeruje, kaže, tvrdi da ga neću više proživjeti i vratiti u njegov prvobitni oblik. Nema od proživljenja ništa. Oma juhlikuna ili dehr. Vrijeme će to sve završiti, kako prođe vrijeme, nema više, ovaj, nema više proživljenja. I kaže, vrijeđa me tako što kaže da imam dijete. Pa kaže, subhani, kaže, neka sam slavljen ja. Uzvišen je Allah, sam sebe šta? Sam sebe veliča. Kaže, neka sam ja slavljen. Meni ne priliči da uzimam dijete niti ženu. Jer potreba za ženom i za djetetom je manjkavost. Mladić, kad ono dođe vrijeme, tako ženitbe, 18, 19, 20, samo se okrećelo djesto, jesi gdje čuo, ima li šta, kako ne. Ne može on čekat to. Kada se uzmu njih dvoje, pa kad će više, pa kupili dijete, samo ona kazala, počelo je ovaj, počela trudnoća, već su pokupali, sve što su pokupali od odjeće i veličine i boje, samo treba još muško, žensko da znaju boje. Zato što je to potreba čovjeka za djetetom. I ko nema djece, ali tako, ovaj, to je za čovjeka vidi iskušenja, a uzvišenja Allah daje kome hoće, ali tako, jehebu li me šao i nasrnu, jehebu li me šao zukur, a ujuzavuđuhum zukranen u inasa u jeđalu, meni je šao akima. Daje kome hoće mušku djecu, kome žensku hoće, ali daje, a nekome nekoga ostavi neplodna. To je mudrost uzvišenog Allaha. Pa to je potreba čovjeka. Potreba za hranom i za pićem je manjkavost. Potreba za vazduhom je manjkavost. Potreba za bilo čime od dunjalka, za imetkom, potreba tvoja manjkavost. A to uzvišenje Allah sve ne treba, jer pri njemu nema nikakve manjkavosti. Potreba za spavanje, manjkavost. Ja haju, ja kaju. Bi rahmetike estagith aslih li še'ni kulle. Ola tekinni ila nefsi tarfete ayn. O živi, vječni, samoopstojeći. Kaže, poslanik je odovio tom dovom. Kaže, tvojom te milošću molim, popravi moje stanje kompletno i nemoj me prepustati samom sebi nikoliko treptaj ok. Znači da budem stalno pod tvojim nadzorom, da budem stalno u tvojoj milosti,
i da ti mu budeš stalno pomoćnik. To je dobio ko tom domom? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pokazujući, znači, apsolutnu potrebu za uzvišenim Allahom. Pa što je onda sa ljudima koji su mimo toga, jel tako, obični narod koji nisu dobijali objavu? Pa je uzvišeni Allah zbog tih svojih svojstava zaslužan da jedini bude obožavan. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Ja ejuhen nas, duribe meselun, festemijule." Kaže, o ljudi, kaže, navodi vam se jedan primjer, kaže, pa ga dobro poslušajte. "Inne ledine te daune min duni Allahi lejahluku zubaben volajuštemaule." Kaže, one koje vi molite mimo Allaha, kaže, oni ne mogu stvoriti ni mušicu, taman svi to zajedno pokušali uraditi, da se okupe. Hajmo zajednički sjesti, najveći umovi, i da mi to pokušamo, kaže, da stvorimo mušicu. "Un jeslubhumu zubabu šejen lajestan kizuhumin." Kaže, a kada bi mušca nešto ugrebila, kaže, on to više ne mogu vratiti. Mušca dođe, ima ispred tebe mrva, i ona je uzme i ode, gotovo više. Ti si toliko jak da je ne možeš vratiti. A božanstvo. Neko te obožava, obožava ga neko, a on nije u stanju da sebi uzme da vrati ono što je mušica uzela od njega. Pa su, kaže, nejaki onaj koji je obožavan i onaj koji je obožava. Koga obožavaš? Tog kipa koga skleso rukama, pa jedna ruka, ti svojim rukama, pa mu jedno uho ostalo kraće, jedno duže. Njega obožavaš. El hajj je spomenut u Kur'anu na 5 mjesta. Spomenut je u suri. Gdje? Bekara? Ali Imran? Taha? Jest. To je znači na 3 mjesta. وَتَوَكَّلَ لَلْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ u suri Al-Furqan. To je 4. mjesto i spomenut je u suri Gafir هُوَ الْحَيِّ لَا إِلَهَ إِلَهُ. Na 5 mjesta je spomenut znači ovo ime u Kur'anu. Život potpunosti u kome nema nikakve krnjavosti. Za razliku od dunjskog života. Mlad, ništa ne zna, bolestan, nikuda ne može pomjeriti, ostario, težak i sebi i drugima. To je život čovjeka. Takav je život. A život uzvišenog Allaha zaožela je potpun i bez ikakvih krnjavosti. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Njega ne uzima, ne obuzima ga ni dremež ni san. U arapskom ima sine, to je dremež. I to je vezano za glavu. Ima nešto što je nuas, a to je vezano za oko. Ima nešto što je neum, san, a to je vezano za srce. Taj dremež, on je vezan za glavu. Ti sjediš i samo ako glava padne i ti... A ima što je vezano za oko. To si, ti znaš šta se dešava oko tebe, ali je oko upadalo i to je bliže snu. A ima nešto što je san, a to je vezano za šta? Za srce. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, kaže ja Ajša, inne ajneje tenaman, vola jenamu kalbi. Kaže, moje oči spavaju, ali srce ne spava. Da, zaspe oči, ali je srce u kontaktu sa objavom. Uzvišenog Allaha ne snalazi ni jedno, ni drugo, ni treće. Ja haju, ja kaju, bi rahmetike estaghis. Dovio je čovjek, jedan je dovio sa ja haju, ja kajum, kaže... Adkhilni ili esaluka al-dženne. Pa je to čuo poslanik da dovi na tešehudu. Kaže, dovio je najvećim Allahovim imenom kojim kada dovi, on mu se odazove. To je jedno od značenja. Tako. Ima i mišljenje da je Allah najveće Allahovo ime. Ima različite mišljenja. Ali ovo je došlo potvrđeno u hadisima i u hadisu koga smo prethodno spomenuli. Dobro. Ovdje se kaže... La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Njega ne obuzima ni dremež, šta ni? Nisan.
Dobro, ako djemež ne obuzima, onda ne treba šta ni. Sad, zbog čega je spomenuo san? Učenjaci kažu da ne bi neko pomislio da, drijemež ne, ali ima san. Nema samo drijemeža, ima šta? Ospava, ima san. Ne, nema ni toga. Jer zamisli u kakvom bi čovjek nedaćama bio da ima vrijeme kad njegov gospodar spava i kad ne čuje dove. I ti kada ćeš dobiti, kažeš, a možda, sad, možda je sad vrijeme sna. I nema toga. Budan, ovaj život, ne budan, nego život uzvišenog Allaha, je život kome nema čega. Ni drijemeža, ni sna. Ništa ga od toga ne obuzima. Jer je to krnjavost. Dobro, mi smo kazali da dženetlije ne spavaju. Po sodno hadisu, koga su prihvatili ga skupina učenjaka, Imam Ražloni, Šeh Albani i drugi prihvatili su. Pa zar to nije svojstvo uzvišenog Allaha? Ne spava. Ne spavaju nikada. I uzvišenog Allaha ne spava. Oni ne spavaju zato što je to dar od uzvišenog Allaha i ne spavaju zato što je uzvišeni Allah, on taj koji im je to dao. Znači, nije to samo šta od sebe, nego opet dar od uzvišenog Allaha. Nešto ti je podario, kao što ti je podario u džennetu šta? Vječnost. Da ti nije uzvišen, Allah stvorio džennet i da te uvede u džennet, bil bio vječan? Ne bi te bilo. Ne bi te bilo da te nije stvorio, ne bi te bilo. Pa je opet to sve vraća se na uzvišenog Allaha za uđel. On je taj koji opstoji sam po sebi, ne treba nikoga, a sve njega potrebno. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Posle ustajanja šta čovjek prouči dovu? Hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je usmrtio. Pa je san mala smrt. Pa je san mala smrt. Jer san je jednostavno hrana za tijelo. Ponekad je san bitniji od čega? Od hrane. Čovjek može biti bez hrane 4-5 dana, ne može biti bez sna toliko. Pa je čudan insan koji se oholi. Da 2 dana ne spava, ne bi znao šta priča. Ne zna ništa priča, ništa. Ne kaže, hajde, živ bio, ospaj, pa onda dođi da razgovaramo. Ništa. Ne možeš klanjati. Radio si treću smjenu, došao si, sutradan do podne, nisi spao i kinio da klanjaš, ne znaš ni šta si klanjao, ni koliko si klanjao, ni da je ponoviš 3 puta, neš nikako izgurati da namaz bude na kraju ispravan. 3 ćeš sefi sržda učiniti. Nisi spao samo jedno večer. I onda se čovjek oholi. Nisi ništa bio, stvoren si od prezrene kapi. Prošao si kroz mokraći kanal 2 puta, kako kaže Hasan al-Basri. I nakon toga čovjek dođe šta? Oholi se. Oni pogledaj se gdje ti je porijeklo, dakle si krenuo, pomalo ispitaj to. Vidi. I vidi gdje ćeš završiti. Bićeš u kaburu hrana crvima. Da te ne ukopaju na vrijeme, kazali bi tebi, najdrži osobe, moli, samo nosite to, molim vas, nosite to. Ne možete niko trpiti više. To je Benu Adam. Pa nema nikakve vrijeme. Da ima sve na dunjaluku. Sve što imaš na dunjaluku, to će proći. A ti ćeš proći prije toga što imaš. Ništa ponijeti sa sobom nećeš. Tako da sve što posjeduješ, to je u stvari bezvrijedno. Da ti neko da cijeli dunjaluk, šta ćeš promijeniti u svome životu? Kaže, tvoje dunjaluk, sve je tvoje. Šta možeš promijeniti? Ti ne možeš pojesti nego jedan obrok. Jedino da uzmeš da ga onim imaju ono zlato u prahu što stavljaju po hrani. Čuli za to? Pospe malo, je li tako? Kao što ovi peršini što su pospali, tako i ovi zlato u prahu pospu da jede zlato. To je kulminacija oholosti. Šta možeš promijeniti? Možda bi se čovjek ubio. Sve to imaš. Koliko se ljudi ubilo? Ima sve živo, milijarde i nakon toga izvrši samo ubistvo. Mi smo kazali ovdje, znate, huzuhu sinetu ona ne. Da pohvala nije zbog negacije. Pohvala nije zbog čega? Uzvišenog Allaha ne hvalimo time što negiramo nešto od njega.
nego smo ga pohvalili time što ta negacija sadrži u sebi pohvalu. Jeste razumijeli? Dobro. Uzvišen je Allah zaželj kada kaže La jazubu ar rabbike min miskali zarre. Kaže i tvom gospodaru ništa nije skriveno na nebesima ni na zemlji nikoliko trun. Je li to potvrda negacija? Negacija, da mu nije skriveno. Ali mi ne hvalimo time što nije skriveno, nego hvalimo time što Allah ima šta potpuno znanje o svemu, pa ga time hvalimo. A sama negacija nije šta? Nije pohvala. Ti kad došao kod vladara i kaže, slušaj, vladara hoš pohvaliti, kaj ti niš krt. Nisi fakat ni blentav. Nisi lud. I nisi. Rekao, u redu, završi. I evo, već je sve pripremljeno vamo. To je to. Negacijom se ne hvali, nego se hvali ti si plemenit. Ti si pametan. Ti si razborit. Ti si pronicljiv. Time se hvali. Pa se ne hvali negacijom, nego hvali sa čime? Potvrdom lijepog svojstva. Pa uzvišenog Allaha, to je pravilo kod ehlu sunneta, to zapamtite. Gdje god su došla imena Allahova, gdje god došla negacija nečega, negiramo nešto uzvišenom Allahu, ne hvalimo ga time što negiramo ga, nego ga hvalimo suprotnim svojstvom koje ima, u kome je šta? Pohvala. Oma kane rabbuke nesija. I tvoj gospodar ne zaboravlja. Je li to potvrda negacija? Negacija. Jesmo li ga pohvali tom time što ne zaboravlja ili ga hvalimo njegovim potpunim, apsolutnim znanjem? Hvalimo ga onim što je nužno vezano za šta? Za tu negaciju. To je potpuno znanje uzvišenog Allaha azzevođa. وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا I reci neka je hvala Allahu koji nije sebi uzeo dijete. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ I koji nema sudruga u vlasti. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ I koji nema pomagača zbog slabosti. I istinski ga veličaj. Pa je spomenuto da ga istinski veličaš na osnovu čega? Potvrde ili negacije? Jel da dugo predavanje, morali se. Skraćemo mi, nije problem. Su negacije. Tri negacije spomenute, ali ga ne veličaš zbog tih negacija, nego zbog onoga što je nasuprot tih negacija od pohvališ čega? Svojstva. Pa je pohvala je u tome, znači pohvala uzvišenog Allaha biva u onome što mu se potvrdi, a ne u onome što mi negiramo šta. Jer sama negacija znači nije šta. Nije pohvala. وَلَكَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِنْ لُغُوبٍ Uzvišen je Allah stvorio nebesu i zemlju, ono što je između njih za 6 dana i nije ga savladao umor. Je li ovo negacija ili potvrda? Ne, nije savladao umor. Time hvalimo uzvišenog Allaha što ga nije savladao umor, nego stvarimo ga, hvalimo ga na osnovu čega? Na osnovu njegove potpune moći, njegovog kudreta. E, baš tako. Pravilo kod ehlu sunneta. Da pohvala biva potvrđivanjem, a ne negiranjem. Iako to svako negiranje u sebi nosi šta? Potvrdu. Ali je potvrda ta kojom hvalimo uzvišenog Allaha, tebarake o teana. Dobro. Nastavit ćemo naravno pred njegovom. Allahumma salli ala Muhammedu. Allahu, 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 Allahu.